Za mjesec dana 4 građevinska radnika poginula su na gradilištima u Srpskoj. Statistika kaže da je u 2016. godini 10 radnika izgubilo život na radu, dok je prošle godine 8. Građevinskih radnika u Srpskoj je nedovoljno. Poslodavci rokovima vrše pritisak na njih jer se bliže izbori, navode u Savezu sindikata Republike Srpske. Najgore je smatraju što se dogodi nesreća, radnik pogine, a radovi se nastave. Uputili su apel radnicima, poslodavcima, ali i inspekciji. Apelujem prvenstveno znači na poslodavce koji su dužni da obezbijede živote radnika. Apelujem na kontrolne organe da rade svoj posao, da uvidjeti da nešto nije u redu, tu ne smije da se stavi tačka. Takav objekat mora da bude zatvoren dok se ne uspostave uslovi da radnici rade bezbjedno. I apelujem na naše radnike da skrenu pažnju poslodavcu, kontrolnim organima, da se jave nama, da mi možemo da reagujemo tako da pokušamo da zaštitimo ljudske živote. Jer ono što u stvari je najvažnije i što bi i poslodavci i svi mi trebali da shvatimo, u stvari jeste ljudski život. U sindikatu traže od vlade Srpske da donese strategiju o bezbjednosti zdravlja na radu za naredne 4 godine. Republika Srpska je u obavezi da donese tu strategiju za naredni 4-godišnji period. Mi imamo već neki nacrt teksta koji bi ponudili socijalnim partnerima. Nepostojanje granskog kolektivnog ugovora je propust, ocjenjuju u Savezu sindikata Srpske. Pozvali su socijalne partnere da nastave pregovore i učine sve kako bi radnici u Republici Srpskoj bili zaštićeni.